A Sarajevo Film Festival je večeras svečano zatvoren dodjelom nagrada Srce Sarajeva. Tamo je naša Dalija Hasanbegović. Dalija, ko odlazi kući sa srcem Sarajeva? Marko, festival jeste, dodijeljene su nagrade prije sat vremena. Dobitnici Srca Sarajeva su otišli sa svojim srcima sa ovog crvenog tepiha. Ja bih samo da se nadovežem na prilog koji je išao malo prije mene. Dakle, festival je upravo to mjesto regionalne saradnje, mjesto afirmacije mladih i perspektivnih autora i mjesto na kojima se daju nagrade upravo takvim autorima i omogućava im se da dođu u kontakt sa producentima i sa ljudima koji će im pomoći da ostvare karijeru. Jedan od razloga je upravo to što je specijalni gost ovog 18. Sarajevo Film Festivala Jeremy Irons tu danas. On je prije nekih 15 minuta dodijelio nagradu fondacije Catherine Cartledge. Nagradu je dobilo dvoje sirijskih autora dokumentarnih filmova koji rade filmove na tematiku ljudskih prava i socijalne pravde. Na stranu to sve pozadinska vrijednost ovog festivala. Srce Sarajeva večeras su zadovoljni otišli sa ovog festivala. Rumuni, oni su dobili nagradu, odnosno Radu Đude, režiser, je dobio Srce Sarajeva za najbolji film Svi iz moje porodice. Najboljom glumicom proglašena je Marija Pikić za film Djeca i najbolji glumac Srce Sarajeva za najbolje glumca dobio je Uliks Fehmiju za film Ustanička ulica. Poslušajmo šta je dvoje najboljih glumaca imalo reći odmah nakon dodjele. Ja doživljam ovu nagradu ne kao ličnu, nego kao nagradu filmu u kom sam učestvovao. Smatram da je film značajan, smatram da je takav film bilo potrebno snimiti. Film je timski rad. Na filmu učestvuje 100 ljudi i kad god jedan film dobije priznanje, to priznanje nikad ne pripada pojedincu, ono je uvek celoj ekipi, celom timu koje je učestvovalo u stvaranju jednog filma. Mogu da kažem da je moja najveća nagrada do sada. Primiti srce jednog grada, primiti srce svih ljudi jednog grada i toliko stručnih, kompetentnih ljudi, profesionalaca. Hvala žiriju. Hvala naravno svim ljudima koji su sarađivali sa mnom na ovome filmu, koji su bili dio ovoga projekta. U takmičarskom dijelu programa bilo je 9 igranih filmova, 10 kratkih i 22 dokumentarca. A počasno Srce Sarajeva ovog 18. Sarajevo Film Festivala dobio je hrvatski producent i oskarovac Branko Lustig. On je rekao da će ga staviti između svog Oskara i Bafte. A poslušajte šta je još rekao o Srcu Sarajeva. Poznam Sarajevo jako dobro. I gore, i scenske radnike Bosna filma koji su, i snimatelji koji su bili najbolji. Mi smo čak vodili Sasovom, Bulajić i ja u Skoplje. Evo, kao što vidite, ja sam Sarajlija zapravo.